Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد اسمو našem zadnjem predavanju počeli sa ajetom kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže إِنَّ الَّذِينَ يَكْتُمُونَ مَا أَنْزَلْنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ وَالْهُدَى مِنْ بَعْدِ مَا بَيَّنَّاهُ لِلنَّاسِ فِي الْكِتَابِ أُولَٰئِكَ يَلْعَنُهُمُ اللَّهُ يَلْعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ. I oni koji sakrivaju ono što smo objavili od jasnih dokaza i pravog puta nakon što smo to ljudima pojasnili u knjizi, takve proklinje Allah i proklinju ih oni koji ih proklinju. Govorili smo nešto o obavezi dostavljanja svega što se tiče upute i pravog puta i da to znanje nije dozvoljeno skrivati. I spominjali smo dvije vrste znanja. Jednu od njih je Ebu Hureyre, znači prikrio, zato što se nije direktno ticala šerijatskih propisa. I došli smo do riječi uzvišenog Allaha za ođel, ulaike jel'anuhumullah, u jel'anuhumulla'inun, i proklinju ih oni koji ih proklinju. Ovdje oni koji proklinju je razilaženje među islamskim učenjacima na koga se odnosi ovaj dio ajeta. Na koga se odnosi ovaj dio ajeta i proklinju oni koji ih proklinju. Nakon što smo to ljudima pojasnili u knjizi, pa su sakrili, bivaju prokleti. Ovdje je rečeno min badima bi je naholi nasi fil kitab, nakon što smo ljudima pojasnili u knjizi. Šejhul Islam ibn Kajim kaže, kada se kaže knjiga, kaže misli se na Kur'an i na sunnet. Misli se na jedno i na drugo. A ako se spomene samo Kur'an, e onda se misli na Allahovu knjigu izričito. To je šejhul Islam zaključio na osnovu isčitavanja šerijatskih dokaza, ono zbolje kazati u ome smislu Kur'an i Kerima. Kao kada kažemo inna nahnu nazalna zikr wa inna lahu lahafizun. Mi smo objavili opomenu i mi ćemo je čuvati. Ovdje pod opomenom misli se na i na Kur'an i na sunnet. Iako je prevashodno ciljan Kur'an kao zikr, međutim ne može biti Kur'an sačuvan bez sunneta. Kur'an bez sunneta ne može biti sačuvan. I zato nema razilaženja među učenjacima da čovjek ne može biti musliman ako kaže ja slijedim samo Kur'an. To nije islam. Samo Kur'an, neću da znam, prije 2-3 dana jedan mi reče, ima čovjek primio islam prije 20 godina, kaže, bio sam sa njim razgovarao, kaže, neće ni da čuje za sunnet ni za šta. Ni hadis jedan jedini. Samo kaže ono što je došlo u Kur'anu. Šteta što misliš da si pokoran, a nisi pokoran. Ti sa islamom nemaš ništa. Tako se ne može biti musliman. Pa je obaveza čovjeku da pojasni onome ko zna, ko je naučio, da poučava druge. I da objašnjava ono što uzvišeni Allah traži od svojih robova. I jedina stvar na dunjaluku koja što se više od nje daje i što se više dijeli drugima, povećava se, to je znanje. Sve drugo što dijeliš, s jedne gomile uzimaš, to se umanjuje. Osim znanja, ono se povećava. Jer ko pouči druge onima onome što ne znaju, a što zna, Allah ga pouči onome što ne zna.
A koliko je toga što ne znam? Puno više od onoga što znam. Ujelanuhumu la'inun. I proklinju i oni koji ih proklinju. Stalno ih proklinju. I dok spavaju. I kada hodaju. I kada jedu. I kada piju. I kada uvijek su prokleti. I dan i noć. Na njih se sasipa Allahovo prokletstvo. Pa je to, znači, zlo veliko, a nisu ga ni svjesni. Međutim, ko su ti i proklinju ih, oni koji ih proklinju? Ko su ti koji ih proklinju? To je razilaženje među mufessirima. Pa kažu Katade i Rebije da su to meleki i vjernici. Ibn Atije, Lendelus, i poznati mufessir u svome dijelu Al-Muharrar al-Wajiz, je dobro to mišljenje. Kaže, to odgovara kontekstu i odgovara smislu i značenju riječi i arapskom jeziku da bi se to odnosilo na ljude i na meleke. Dok kažu Muđahid i Ikrime, to se kaže odnosi na stoku i na insekte. Na stoku šta i na insekte. Kažu njih zadesi zbog pokvarene uleme, pokvarene učinjaka, koji skrivaju istinu, neće da je obznane, obilodane, a znaju je. Zadesi, kaže Dunjaluk, suša, zadesi tako neplodne godine, pa to trpe insekti i životinje, pa kaže oni ih proklinju. To je jedno od tumačenja. Međutim, imam The Judge, a on je od mufesira koji je bio vezan za mufesir Lugavi, arapski jezik. I veliki broj mufesira raniji su bili vezani, jako vezani za arapski jezik. I zato nađete kod Selefa tefsir riječ. Jedna riječ protefsirana jednom riječ. S dvije, s tri, četiri. Tefsir Selefa u kome je veliki bereket. A tefsiri nakon toga koji su došli, oni su, znači, enciklopedije veliki, međutim, nećete naći taj bereket kao u tefsiru Selefa. Ne kažemo da je to pogrešno. Jer kako se ljudi udaljavaju od vjere, treba im više čega? Pojašnjenja, moraju odmah biti veći tomovi, jel tako? To ukazuje na nešto, nije to ulema tek tako pisalo. Iako, recimo, Šejh Šinkiti kaže da imaju neki ajet koji se nikako ne trebaju tefsiriti. Toliko su jasni, kaže da njima ne treba tefsir nikakav. I zato u svome dijelu Adwaul Bejan u tefsiru koga je 10 tomova napisao, samo je neke ajete, određene ajete koje smatra on da im treba šta? Tefsira. Kaže neki ajet, opće ne treba tefsira. Potpuno su jasni. Arab, dok je čuje, zna na što se odnose. Međutim, je li tako kako se udaljavaju ljudi? Nije čudo da u jednoj kratkoj suri imamo tomove i tomove knjiga, da bi ljudi shvatili, razumijeli značenje čega? Allahovi riječi. Dobro, ovo proklinju ih, proklinju ih stoka i ko? Insekti. Zato trebamo dokaz. Nije isključeno da oni to zaista čine. Međutim, treba bi nam šta? Dokaz. Mi imamo dokaz kada su u pitanju recimo određene životinje da dove ljudima. Kako došlo od Isebu umame. Inna Allahe wa melaiketahu wa ahlu samavati wa lard hatta nemletu fi džuhriha wa hatta l'hud la yusallune ala muallimi nasir khair. Zaista kaže Allah i njegovi meleki. I mrav u mravinjaku i ptic i riba u morskim tminama dove onima koji poučavaju ljude dobro. To je dokaz. Hadis ovaj je dobar. Šta da može proći, ima i drugi rivajta koji ga pojačavaju. Znači, imamo dokaz da te životinje dove za nekoga, lijepo. I to možemo potvrditi. A da bi dovile životinje protiv nekoga, za to moramo imati šta? Dokaz. Ima dokaz. Zabilježi Ibn Mađe u svojim sunanima da je Ibn Abbas, odnosno Bera Ibn Azib, da je rekao, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u riječima o jelanuhumu la'inun i proklinju i oni koji ih proklinju, kažu to stoka i insekti. To stoka i insekti. Pa bi ovo bio dokaz, a tefsir Kur'ana Kur'anom je najpreći. I odmah nakon toga dolazi sunnet. Pa onda dolazi riječ ashaba, tabina, jel tako, imama od ummeta. Međutim, najpreći je Kur'an protefsiriti nakon Kur'ana sunnetom.
tefsir Kur'ana Kur'anom i onda tefsir Kur'ana čime? Sunnetom. I to kada sunnet protefsiri, onda nakon toga sve drugo pada u vodu. Znači, pada u vodu, svi su, ne može biti prihvaćeno, ne može staviti ispred čega? Ispred riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Za ovaj hadis kaže imam Ibn Mađe u svojim sunenima, kaže, pričao mi je Muhammed ibn Sabah. Od Ammara ibn Muhammeda, od Lejsa, od Ebul Minhala, od Zazana, od Elbera ibn Aziba. Od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako je spomenuo šta? Lanac u svome sunenu. Naravno, ovdje ima greška. Nije Ebul Minhal, nego je El Minhal. To je njegovo ime. Pa je došla jedna riječ dodatka koja nije od lanca. I kaže, imam Kurtubi, ovaj lanac je dobar. Lanac je šta? Dobar. Pa bi to bio najpreći tefsir čemu? Ajetu. Međutim, ispravno je da stavite ajet ne može tako tefsirati. Jer hadis nije ispravan. U lancu prenosilaca ovoga hadisa ima Lejs ibn Ebi Sulejm. A za njega kaže ima Mahmed, Ebu Zura Razi, Ebu Hatem Razi, Ibn Hibban, Ibn Sad i drugi kažu, čak imam Hakim kaže, složni su učenjaci da imaju loše pamćenje. Pa on poznat kod hadijskih stručnjaka, nije Lejs Ibn Sad, poznati fakih, to je imam. Ovo je Lejs Ibn Ebi Sulejm, on je bio daif. Pa je hadis neispravan, pa se ne može tumačiti sa daif predanjem, se ne može poslužiti kategorički kao, je tako, da se odnosi na nekoga. Iako ponekad slaba predanja su uzimali mu fesiri kao tumačenje, ali ispravnije je da slabi hadisi ne mogu poslužiti. Znaš što se tiče gajba? To se tiče gajba i ne može nikako poslužiti ovaj rivajet kao dokaz, jer je slab. Jer je slab. Kažu Elbera ibn Azib ibn Abbas i proklinju oni koji ih proklinju, kaže, to su sva živa bića mimo ljudi i džina. Pa je ovo još opširnije šta značenje. Imamo sad još više, ali tako, onih koji ih proklinju. I kaže, autor došlo od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao, kada nevjernik bude udaren u kaburu, pa zapomaže, zaviče, čuće ga, kaže, sve osim ljudi i džina. Kada nevjernik bude udaren u kaburu, toliki krik pusti da ga čuje sve osim šta ljudi i džina. I kaže auto dalje, i proklinje ga sve što ga čuje. Pa bi ovo bio šta? Vid tefsira, ali za mrtvog u kaburu. Nije za onoga koji sakriva šta. Mi govorimo ono je ko sakriva šta? Istinu nakon što je zna. I kaže, proklinje ga sve što ga čuje. Ovo proklinje ga sve što ga čuje, to nema u hadisu. To je dodatak koji je spomenut, on nema u hadisima. Niti je došao u ome hadisu. Da li autor nekakav poseban i vajete odnekle spomenuo? Uglavnom, ono što je poznato u hadisima, nema ovoga dodatka, proklinje ga sve što ga čuje. Proklinje ga sve. I ovaj hadis je zabilježio u ovom prvom dijelu njegovom imam Ebu Davud, imam Ahmed sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Da čuje, jer ljudi bivaju kažnjavani u kaburu. I to čuju, a ne čuju to ljudi, tu kaznu. I to je došlo je i pojašnjenje za to. Zašto? Kaže poslanik u ovom hadisu, kaže, da kada ne bi prestali da se ukopavate međusobno jedni druge nakon smrti, kaže, dali bi da čujete ono što je u kaburu. Čuli bi. Međutim, kada bi čovjek čuo što se dešava u kaburu, niko nikoga ukopao ne bi. Neka babe, tete, ne znam, nene, preparirane ovdje. Ne bi ga, jer bojali bi se, ali tako kad čuju šta se dešava u kaburu. Ne bi čovjek nikoga ukopao. I zato spominje Ibn Kajim u svome dijelu Ruh. 158. strani spominje, kaže, neki su učenjaci govorili da kada stoku zadesi megal. A megal je kad stoka jede pa čupa travu i zajedno sa travom iščupa i komad zemlje i sve to jede tako. I onda, jel tako, probavni sistem ima problema. I dođe, jel tako, do problema da može krava i, jel tako, umrijeti.
crknut. Pa je odvedu, kaže, do kaburova Ehlul Kitaba, do kaburova munafika, od Ismailija, Keramita, Nusairija i njima sličnima. I kaže, kravu sve prođe. Samo je provedu pored kabura i sve potaman. Jer čuje životinja šta se dešava. Pa ono što je zadesilo, kod nje tako biva sitno. To je tako šejh Islam ibn Kajim spomenuo, rahimehullahu ta'ala. Kažu Ibn Mesaudi Sudi, ovo je, kaže, čovjek koji prokune svoga jarana, poznanika. Pa se, kaže, to prokletstvo digne na nebo. Pa s neba ponovo silazi i traži toga što je proklet. Pa ako nema puta do njega, znači ako on to šta ne zaslužuje, onda se vraća onoga ko je kazao. A ako ne nađe puta ni kao onome ko je kazao, onda, kaže, ide na one koji su sakrili od znanja ono što se trebalo objasniti, naročito po pitanju pojave Muhammeda, poslanika, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. I prvi dio ovoga hadisa je došao kao hadis kod imama Ebu Davuda, pod Ebu Derda radijallahu ta'ala anhu, ali samo prvi dio, kada neko prokune nekoga, to ide u nebo i onda nakon toga ide, traži onoga koga je, ako nađe puta do njega, nađe, ako ne nađe, ide, vraća se onoga koja je to šta izgovorio. Ide onoga koja je to, kao i kada musliman protekviri šta? Muslimana. Pa su na ovakav način protefsirili, znači, kažu, to je ajet u jelanuhumu la'inun i proklinju ih oni koji ih proklinju. Pa je čovjek obaveza da znanje koje mu uzvišeni Allah dao, da ga širi među ljudima i da ga pojednostavi, da ga ljudi shvate i razumiju. I zato ćete danas naći velike učenjake da pričaju s jezikom koji je obični, prost jezik, može ga razumjeti svako. Jer drugačije kada priča on, je li tako, terminima učenjaka, oni bi razumjeli veznike. Tako. I razumjeli onako po neku riječ koja naleti. Ne bi razumjeli šta se, jer nije to njihov jezik. To je nekada bilo drugačije. I kako se ljudi udaljavaju, onda treba im to pojednostaviti, sve tako isjeckati lijepo, dostaviti da on shvati i da razumije šta se od njega šta traži. Na takav način je uspostavljen dokaz protiv njega. Iz toga učenjaci su, gdje god da bili, gdje god da se nalazili, a govorili i pisali i nisu šutali. Od najčudnijih, ili od čudnijih, da kažemo, priča, jeste priča imama Muhammed ibn Ahmeda, ibn Bisehla, Sarhasija, velikog hanefijskog učenjaka, imama. On je bio zatvoren. Vladar ga je zatvorio zato što je rekao da je vladarev brak neispravan. Vladar se oženio, nije ta žena prije toga ispoštovala ono što je trebalo ispoštovati od čekanja, i on kaže, batil, dođi vam, 15 godina u zatvor. A on je umro 683. ili 690. ili 500. te sodno razložen među učenjacima. Pa je 15 godina proveo u zatvoru zbog fetve koju je izdao. U zatvoru je bio 15 godina. I za tih 15 godina on je ljudima koji dolaze u zatvor držao predavanje. Ali što je još čudnije od toga što je držao predavanje? Nije to čudno. Jer to je činio šejh Islam ibn Tejmije. Šejh Islam ibn Tejmije, kada su zatvorili u zatvor Kala, dolazili su ljudi kod njega i stjecali nauku. Prvo, kada je ušao u zatvor, našao je one zatvorenike, igraju tavle, igraju šaha, je li tako, popovac dan, ima vakta, ne klanjaju, ništa. Pa dok je ušao, uspostavio je džemat odmah i napravio halke znanja, tako da su odatle izišli mnogi zatvorenici kao učenjaci.
I kad je dođe vrijeme da idu, isteklo gotovo, služba završeno, je li tako, kazna istekla, neće da idu napolje. Ostaju u zatvoru. Ostaju u zatvoru. Tako spominje imam El-Kerimi, poznati hanbelijski učenjak, ovaj, u svome dijelu u kojem govori o šehol islamu, o njegovim vrlinama. On je umro 1033. hidžreske godine, ima posebno dijelo vrlinama šehol islama. Spominje da su ostali i da su nakon toga ovaj i da su pisali knjige i da su ovaj jednostavno uspostavio je od zatvora napravio šta? Medresu, školu. Pa to nije čudno. Šta je čudno kod imama Sarhasija? Da je on bio u zatvoru u bunaru. U napuštenom bunaru. I iz bunara pričao, a oni gore oko bunara sjedili i pisali. Tako spominje imam Leknovi. Spominje da su oni ovaj pisali na takav način od šehhul islama znanje. Od šehhul islama, jeli, on se u hanefijskoj školi stovi kao Šemsulajin, šehhul islam Sarhasi, rahimahullahu ta'ala. On je bio, znači, tu u zatvoru i u zatvoru je napisao, odnosno izdiktirao knjigu koju sam ja donio večeras da vidite. To je ova knjiga. Štampan ovakvih 15 tomova. Zove se Al-Mabsut. Ova knjiga je u stvari komentar na knjigu El-Kafi od Mervozija, koji je umro 344. hidžreske godine, a on je skratio knjigu El-Mabsut od Hasana, od Muhammed ibn Hasana Šejbanija, učenika Ebu Hanife. Ovaj skratio, pa ovaj ponovo dao komentar. I kada bi završavao neke od ovih poglavlja i cjelina, kazao bi ovako. Ovako je kazao na poglavlju kada je završio ibadete. Kaže: "Hada akhiru sharhi al-ibadat bi awdahi al-maani wa awjazi al-ibarat amlahu al-mahbusu an al-jum'i wal-jama'at musalliyan ala sayyidi as-sadat Muhammadin." I tako je završio do kraja. Kaže: "Ovo je zadnje što sam napisao po pitanju ili izdiktirao po pitanju ibadeta, kaže, sad je sažeto i jasno pojašnjeno." On je htio širiti se. Znači, to je on najsažetije što je mogao sažeo u 15 tomova. I kaže, i to je izdiktirao, kaže, onaj koji je spriječen da ide na džume i džemate. Da ide na džumu i da klanja u džematu. Kaže, donoći salavat i salaf na Muhammeda s.a.v. i nakon toga zahvalio Allahu zato što je završio. I tako je spomenuo u petom tomu, i u sedmom na dva mjesta, i u osmom na dva mjesta, i u desetom na dva mjesta. Znači, na nekoliko mjesta spominje kako je bio šta? Zatvoren. Kako je bio zatvoren i kako je iz bunara izdiktirao svojim učenicima knjigu koja je nakon toga postala osnova u hanefijskom mezhebu. Kad rekli hanefijama, uzet ćemo ovu knjigu i nemate, ja mislim da bi izbio rat na dunjalu. Jer ovo je temelj hanefijskog fika. Zato što je rani učenjak i komentar je na osnovu knjige imama Muhammed ibn Hasana Šejbani, rahimahullahu ta'ala. Kaže za ovu knjigu poznati učenjak i kadija u Damasku, Neđmudin el-Tarasusi, kaže: "La ju'amelu bima juhalifu." Kaže, ne postupa se po nečemu što je suprotno ovoj knjizi. On govori o hanefijskom mezhebu. Je li suprotno? Ništa od toga nema. Kaže, wala yurkinu ila ilaihi. I ne pribjegava se nego ovoj knjizi samo. Wala yufta, wala yu'awalu ila alaihi. I kaže, ne vraća se i ne daju se fetve nego samo po ovoj knjizi. Znači, to ukazuje na šta je ova knjiga u hanefijskom mezhebu koji je izdiktirao Muhammed ibn Hasan Šejbani dok je bio u zatvoru, rahimahullahu ta'ala. Pa nisu ni u zatvoru, znači, šutali i nisu skrivali znanje, nego su govorili i pisali. Možda nije ni znao da će ovo, i vjerujem da nije pretpostavio da će ostati nakon njega stoljećima, da će ovo biti osnova fika, znači hanefijskog, bez koga nema fika hanefijskog, bez ove knjige. I svi koji se vraćaju, vraćaju se na tu knjigu i vraćaju se na ono što je napisao. Imam
Muhammed ibn Ahmed ibn Abi Sehl Es-Sarhasi rahimahullahu ta'ala. Es-Sarhasi ili Es-Sarhasi. Spravnije je kazati Es-Sarhasi nego Es-Sarhasi, ali je poznato jedno i drugo da se govori. Dobro. Potom kaže uzvišeni Allah azzawajal, إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك يتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. Osim onih koji se pokaju i poprave i pojasne ono što skrivali. Kaže, takvima ću oprostiti i ja puno praštam i milostiv sam. إلا الذين تابوا. Pa je ovdje jedna skupina izuzeta iz čega? Iz trajnog Allahovog prokletstva, da budu prokleti stalno. Nego znači, izuzeti su nakon što se pokaju i poprave i nadomjeste tu svoju grešku koju su činili, a to je šta? Skrivanje istine. Jeste. Pa je uzvišen Allah će njima oprostiti. Neki učenjaci kažu, nije dovoljno da čovjek samo kaže tubtu ilallah, astagfirullah i o isti kao što je bio. Nego kažu, ako je čovjek otpao od islama, pa se pokaje, mora ispoljavati simbola islama. Ako je čovjek bio griješnik, mora napustiti to griješenje i raditi dobra djela. Da pokaže šta, iskreno svoje teobe. Jer ponekad ljudi jednostavno, jedan mi priča, došao da prosi djevojku, njegova kćerka mu se nešto upoznala nekakvog tamo, ne znam, Mađara, šta je, ko je. I zaljubili se. I to kad se zaljubi, to kad samo srca razmišljaju, to je gotovo. Blindirano. I šta bi? A ona pokrivena. A on nije musliman. Pa dobro, šta je? Ne može. Ne ide nikako. Dobro, zašto ne može? Pa nisi musliman. Ne možeš oženiti muslimanku bez razilaženja među učenjacima. Pa dobro, što? Zašto? Nisi musliman. Pa kad bi bio musliman, bi li mogao oženiti? Kaže, pa musliman sam, gotovo. Šta trebam kazati? Pa dobro, dođi, hajde, dođi da vidiš šta je musliman. Nije musliman samo tako što trebam kazati. I da se dočepaš djevojke i nakon toga svojim putem. Moraš dokazati da neki način da ti zaista želiš islam kako treba. Drugo, da si ti primio islam prije 5-6 godina, ili tako, pa si musliman, to je druga priča. Međutim, tek tako jednostavno, eto pa dobro, musliman sam i završeno, idemo, kad ćemo sadbu praviti? Pa kaže ovdje učenjaci, mora se znači čovjek popraviti. Ako je bio od obožavaoca kipova, mora napustiti to i mora se družiti sa vjernicima i pokazati znači svoju iskrenost u islamu i tako dalje. A ne samo da to bude tako riječima, riječ su jednostavno za izgovoriti, ali to mora biti kao kada kažemo la ilaha illallah, tako to mora biti potvrđeno čovjekovim djelima. U svakom slučaju mi ćemo doći inshallah teala do šartova teube u suri Nisa. Kada budemo govorili o suri Nisa, innama at-taubatu 'ala Allahi lil-ladina ya'maluna as-su'a bi-jahala, tu kada dođemo do toga ajeta onda ćemo govoriti inshallah ta'ala o šartovima teobe, njih 8 ili 4 ovisno o podjelama tih šartova među islamskim učenjacima. Obejenu, i koji pojasne, kažu neki učenjaci, pojasne ili javno ispolje, može se prevesti na jedan drugi način, kažu misli se da polome one bačve u kojima je alkohol i da ga prospu. Neki kažu pojasne ono što se tiče poslanika sallallahu alejhi ve selleme i obaveze njegovog slijeđenja. Međutim, ispravnije ovdje kazati pojasne, ispolje sve ono što je prethodno spomenuto. To je šta? Suprotno onome što su radili. Šta god da bilo. Šta god da bilo, da se to pojasni, jer ta općenitost je preča. Kako smo više puta spomenuli, nego ograničavati, znači propis bez dokaza. Wa ana tawwabur rahim, a ja sam taj koji mnogo praštam i koji je milostiv. Ovo, wa ana tawwabur rahim, o ovome smo govorili ranije. Ko zna kada? Sjeća neko. Stidite se, je li tako? Kada smo govorili, فَتَلَقَا آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ تَتَابَ عَلَيْهِ إِنَّهُ هُوَ تَوَّابُ الرَّحِيمُ. Pa autor to nije nikako tefsirio ovdje. Da ne bi ti došao i kažeš, pa što ovo imam Kurtovi preskočio ovako.
Nije preskočio, nego on je nešto protefsirio i on to, imam Kurtuba će kazati, ja znam da si ti to pročitao, da si to zapamtio tamo i neću to ponavljati da to opterećujem po drugi put. Jel u redu? Tako hoće imam Kurtuba šta da? Da kaže. Ali imam Kurtuba znao da će doći generacija, jel tako, ovoga stoljeća. Ovakva kakva jeste. Oni misle da će generacije vjerojatno biti bolje. Ali tako je kako. Inna alladhina kafaru wa matu wa hum kufarun ulaika alayhim lanatullahi wal malaikati wa nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhum al azab wa la hum yunzarun. Oni koji ne vjeruju i umru kao nevjernici, na takve neka je, na takve Allahovo, na takve pada Allahovo prokletstvo i meleka i svih ljudi, u njoj će vječno boraviti. I neće im patnja se neće odlagati i neće im biti olakšano. Neće im se patnja umanjiti i neće im biti olakšano. Niti će se znači ta patnja njima odložiti. Kaže imam Ibn Arabi, kazali su mi mnogi učitelji moji, on je učenjaka 6. hidžreskog stoljeća, umro 543. hidžreske godine. On je učitelj mama Kurtubija, kazali smo to. Kaže, kazali su mi mnogi učitelji moji da nije dozvoljeno proklinjati nevjernika ponaosob. Jer se ne zna kako će umrijeti. A kaže ovdje u Kur'anu je uslovljeno da bude, da umre oma tuohum kufar. I umru kao šta? Nevjernici. Na takve je Allahovo prokletstvo. Znači mora umrijeti šta? Kao? Kao nevjernik. Mora umrijeti, jel, kao nevjernik. I kaže, došlo je od poslanika, sallallahu sallam, da je rekao ili da je prokleo određene ljude od nevjernika. A, kaže, on je znao da su oni nevjernici. Kao što je prokleo Šejbu ibn Rebije i Utbe ibn Rebije i Umej ibn Halefa. Kako to što kod Buhari u Sahihu. Kaže, ovaj poslanik je znao, oni su svi na dan Bedra skončali kako su skončali. A, jer je poslanik sad dovio protiv njih. Pa kaže, on je znao kako će oni skončati. Pa mu je bilo dozvoljeno šta da dovi, ali mi ne znamo za nekoga kako će skončiti. Pa nije dozvoljeno, kažu, zbog toga da se dovi protiv njih. Kaže Ibn Arabi, ali ja mislim, kaže da je dozvoljeno. Doćemo do ovoga. Doćemo do ovoga. Kaže, i prenosi se od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, da je rekao, kaže, Allahu dragi, zaista je, kaže, a Amr ibn al-As, kaže, pogrdio me svojim govorom, a kaže, zna da ja nisam pjesnik. Kaže, pa ga ti pogrdi i prokuni ga onoliko puta koliko on mene pogrdio. Pa je poslanik sa osvijem prokleo Amra ibn al-Asa, iako je on, je li primio islam? A kod muslima u sahihu priče njegovog islama? Kada je došao poslaniku sa osanem, pa je odat prisegu, pa povukao ruku. Prokleo ga, a on šta? A on nakon toga primio islam. Pa kažu, vidite da je dozvoljeno proklinjati, iako ne znamo, mi može primiti islam, to je njegov, iako primi, nije problematično. Ovaj rivajet o proklinjanju Amra ibn al-Asa zabilježio imam el-Džauzekani i zabilježio ga imam Ruvijani i zabilježio ga isto imam ibn Asakir u svojoj povijesti. Ja sam donio da vidite, pošto mi često spominjamo knjigu ibn Asakira i njegove povijesti. Povijest njegova koja je štampana 80 dijelova. Ovo je 46. dio te knjige. Znači, ovakvih 80 dijelova je napisao knjigu o povijesti jednog grada.
spominjući svakoga koji je ulazio u Damask, koji je izlazio iz Damaska svugdje, znači da vas glava zaboli samo gledajući ovu knjigu, a ne kažem čitajući. On je zabilježio ovo predanje u 46. tomu na 118. strani. Kaže ovako, od Elbera ibn Aziba, kale Rasulullah s.a.v. Allahume inna Amra ibn al-As, heđani vohuve ja'lemu enni lestu bi ša'ir, fehđihi vol anhu adede ma heđani, evo mekane ma heđani. Kaže Allahu dragi, zaista je Amr ibn al-As mene pogrdio, nasrće na mene svoj. A kaže, zna da ja nisam pjesnik, ja mu neću odgovoriti kao što on na mene nasrće tako. Kaže, pa ti, kaže, njega pogrdi i prokuni ga onoliko koliko je on mene pogrdio ili koliko me je puta pogrdio. Tako je došao rivajat kod Ibn Sakira, on to spominje sa lancem prenosilaca, naravno koji je ovdje, nećemo ga čitati da se ne zamarate time. Ovaj rivajet, kaže Ibn Sakir, poslije, nakon što je zabilježio, kaže, ofi sadihi meqal, kaže, u lancu prenosilaca ovoga ima mahana. A kaže, ovo je bilo prije Islama, a Islam briše ono što je bilo šta prije? Prije Islama. Pa i kada bi bilo, to je šta bilo prije? Prije Islama. Međutim, ovaj je rivajet potpuno slab. U njemu ima Isa ibn Abdurrahman, koji je bio kod hadijskih stručnjaka, kod Buharije, Ebu Zora Razija, kod Ibn Hibana, kod Ibn Adija i kod drugi je bio odbačen, ništa van ravija. Tako da je predaja ne samo da ima mahana, kao kaže Ibn Asakir, nego je još više od toga. Ali Ibn Asakir to ukazao na lijep način da je rivajet, da se treba šta odbaciti. U protivnom, ova predaja je neispravna. Kao kaže Ibn Zehebi, da je predaja ništavna. I da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije prokleo koga? Amr ibn al-As. Da je to neispravno i to je batil. Međutim, Ibn Asakir kao i ostali su bilježili tako. Bilježili su u svojim historijama sve što naiđe i sve što se prenosi da bi se moglo odvojiti ono što vrijedi od onoga što ne vrijedi. Da ne bi imali mi sutradan nešto na kamari, ne znamo šta je ispravno, šta je neispravno, pa su pisali. I Ibn Asakir prvi koji je napisao. Imam El-Kušajri je napisao Tarihu Raqqa. Hakim napisao Tarihu Neisabur. Napisao je Bahšel Tarihu Vasit. El-Khatib al-Bagdadi je napisao Tarihu Bagdad. Ebu Nuaym je napisao Tarihu Asbehan. I mnogi učenjaci koji su pisali povijest. Pa su, jel tako, spomenuli razno-razni rivajeta koje treba samo, jel tako, ali to ponekad, znači, oni kao autori ukažu na slabosti predaja. Pa tako, iako je to spomenuto u knjizi koja je, jeli, u smislu, jeli, da prenosi slancija, međutim, nije sve što se prenosi, nije šta. Nije ispravno. Može se prenositi, a ne mora, znaš, da je ispravno. Međutim, ovdje kaže poslanik, on kaže, pogrdi ga onoliko puta koliko on mene pogrdio. Opet šta? Pravda. I kada bi se kazalo da je to bilo, da se zaista desilo, to je bilo prije Islama i poslanik je bio u tome pogledu maksimalno pravedan, a ne može biti ništa drugo nego pravedan. Jer poslanik sam ne može učiniti nešto što u čemu je zulum i u čemu je šta? Nepravda. U čemu je zulum i u čemu je nepravda. A što se tiče proklinjanja nevjernika općenito, to nije problematično, to je bilo poznato i kod Selefa, da su proklinjali, znači, nevjernike zbog njihovog stalnog neprijateljstva prema muslimanima i sljedbenicima, tako dini Islama. Iako muslimani u osnovi žele i muslimanima i nemuslimanima žele dobro. Nema na zemlji ljudi da žele čovječanstvu bolje od muslimana. Međutim, ponekad određeni ljudi zaista ne zaslužuju nego samo proklestvo Allahom. Ništa drugo, znači čime god da mu doviš, kada vidiš njegova djela šta čini, najbolje znači da ga Allah makne sa dunjaluka i da ide, znači, svome gospodaru, jer je u zlu prevršio, znači, svaku granicu. Dobro. Isto tako dozvoljeno je proklinjati svakoga ko čini otvoreno grijehe
Iako bio musliman, iako bio u krugu islama, poput onih koji konzumiraju alkohol, muškaraca koji oponašaju žene i žene koje oponašaju muškarce i slično tome. Dozvoljeno je proklinjati koga? One koji vređuju ashabe. Jer je došlo za njih prokletstvo. Kod imama Tabarani u hadisu, na Abbas. Allahovo prokletstvo na onoga ko vređa moje ashabe. I dozvoljeno isto tako proklinjati osobe koje pokazuju prema drugim osobama sa željeznim predmetom. Jer je došlo u hadisu kod imama Ahmeda i kod Ebu Nuajma el-Hilije da meleki proklinju čovjeka koji pokaže prema svome bratu sa željeznim predmetom, tamo mu bio njegov biološki brat. Od istog oca i majke. Meleki ga proklinju sve dok ne spusti ono, taj predmet. Pa je došlo proklinjanje takve osobe. I onoga ko se pripiše mimo svome ocu. Pripiše se nekome da mu je otac, a nije mu otac. A on zna. Na njega je Allahovo prokletstvo. Tako došlo u hadisu, tako kod Abu Davuda i kod drugi. Žena koja odbije muža u postelji. Znači sve što je došlo da meleki proklinju, da poslanik sal proklinje, da ga uzvišeni Allah proklinje, dozvoljeno je, znači, proklinjati takve skupine ljudi. Neki kažu učinjaci, ovo se misli na proklinjanje na sudnjem danu. Jer uzvišeni Allah kaže summe jeumel qiyameti yekfuru ba'dukum bi ba'd u yekfuru u jelanu ba'dukum ba'da. Kaže na sudnjem danu a vi ćete se odricati jedni drugi i proklinjati jedni druge. Kažu, to se odnosi na za sudnji dan. A kaže Ibn al-Arabi da je dozvoljeno proklinjati nepokornike od muslimana kao skupinu bez razilaženja među učenjacima. Da kažeš Allahovo prokletstvo na one koji se pripisuju mimo svome ocu. Allahovo prokletstvo na one koji konzumiraju alkohol i tako dalje. Znači da je dozvoljeno bez jedinke određene, znači da njega proklinješ, nego znači skupinu. To ne bi bilo problematično. Ali jedinku ne, jer je došao bio čovjek u vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, koji više puta konzumirao alkohol. Pa je jedan put izvršena kazna, pa drugi put, pa je neko rekao La'anehullah, ma ekstere ma yu'ta bihi. Allah ga prokleo koliko puta samo je doveden ovdje pred nas da tako dobije. Nekada su dali granjem, nekada papučama, kako je bilo, je tako? U vrijeme poslanika, pa je rekao poslanik, nemojte ga, kaže, la'ate kunu, a une šeitane ala ahiku. Nemojte, kaže, potpomagati šeitana protiv vašeg brata. Pa je sačuvao hurmet čega? Bratstva. Protiv vašeg brata. Ne smiješ ga prokleti. Ne smiješ ga, je li proklije. Tako došlo od Buhari kod muslima. Dobro, neki učinjaci kažu smije. Smije. Kako smije? Kažu zato što je ovaj čovjek izvršena nad njim kazna. I to ga je očistilo. I onda ne smije za to. Ali ako ne bi bila izvršena kazna, onda šta? Smije. Onda smije. Jer je došlo u hadisu, kaže, kad robinja nekog od vas učini nemoral, kaže, neka je zbog toga, pa, kaže, izvrši nad njom kaznu, kaže, neka je zbog toga više ne kori i ne sramoti. Pa kaže, nakon što se izvršena kazna, nema više odgovornosti. I došlo u hadisu kod Buhari, kod Muslima, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže Allah prokleo kradljivca koji ukrade, Allah prokleo kradljivca koji ukrade jaje pa mu zbog toga bude osjećena ruka. Ali nije opet prokleo šta, određenu osobu? Jedinku. Nego kradljivca koji to učini. A osnova proklinjanja jeste da se udaljava neko od Allahove, a za ođele milosti.
se udali od Allahove milosti. I to je od najtežih dova protiv čovjeka. Da ga ne zadesi ga i ne snađe ga Allahova milost nikada. Kažu, proklinju ga, na njega neka je prokletstvo Allahovo i svih ljudi. Proklinju ga zaista svi ljudi. Proklinje li ga onaj koji je kao on? A? Čovjek i dan i noć ne trijezni se. On nije u 24 sata, 2 sata trijezan. I vidi pijanicu. Proklinje ga. No, zagrli ga. Tako, zagrli ga, privije ga. Neće on njega proklinjati. Pa kako onda se kaže i svih ljudi? On nasi eđme'in i svih ljudi. Kažu islamski učinjaci, na ovo ima nekoliko odgovora. Prvo, svih ljudi, misli se na apsolutnu većinu ljudi koji imaju zdravu fitru i koji tako govore, pa onda je jednostavno spomenut svih ljudi, iako neko od njih ne bio u tom propisu. Isto tako, kažu li, isto tako je li i nevjernici ponekad, kaže, proklinju nepravednike. A kaže, oni su nepravednici. Pa je onda nevjernik prokleo njega i prokleo i samog sebe uz to, jer je nepravednik. A neki učenjaci kažu, ne, ovo se odnosi za sudnji dan. Kada je sudnjem dan, to će biti, ali tako, sume jomel qiyamati yekfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'd. Na sudnjem danu ćete jedni se drugi odricati i proklinjati jedni druge. Kažu, to je tada definitivno kada vide ko je i šta i ko je koga zavodio, znači proklinjaće jedni druge šta god da mu bio. Pa će ih proklinjati, kažu čak ovdje, znači nevjernici proklinjaju. A nevjernici, oni su nepravednici. Kažu neki učinjaci Selefa, hvala Allahu koji nije rekao, a nepravednici, oni su nevjernici. Jer je nepravednik svako. Svako nepravdu čini. Samo da je okrenuto, izgubio bi nadu i najbolji vjernik. Jer nema toga nakon poslanika vjerovjesnika, ako nije nepravedan. Tako. Pa je... Znači, na takav način su protefsirili ovaj ajet. Dobro. Imam Ahmed je jedne prilike upitao njegov sin Salih. Kaže, babuka, voliš li ti, kaže, Jezida ibn Muaviju? O Jezidu je svašta je rečeno. Svega je sa čega je rečeno. Jezid nije ashab i tim pitanjem on izlazi van tog okvira razilaženja među učenjacima. Mi poštujemo Muaviju, definitivno, a o Jezidu je svega isto čega rečeno. Neki kažu, nabacano je tu u historiji svega o njemu što on nije bio, kako god da bilo. Kaže, babuka, voliš li ti Jezida? Kaže, sine, a ima li neko, kaže, ko vjeruje u Allahi u sudnji dan da voli Jezida? Kaže, dobro, kaže, hoćeš ga proklinjati onda. Hoćeš li ga proklinjati? Pa mu kaže, imam Ahmed, uči ga, odgaja dijete. Kaže, dijete drago, kaže, jesi li ti kad čuo da tvoj babo nekoga proklinje? Jesi čuo da je tvoj babo ikada nekoga proklinje? Pa je to malo bila tako lekcija i odgovor dovoljen. Nije trebao dodati nikakvi više objašnjenja. Po pitanju proklinjanja čovjeka koji je nepokoran jedne jedinke, naravno, kad kažemo proklinjanje, to ne znači da tebi, protiv koga je dozvoljeno put, dovoditi dozvoljeno negdje ga sačekaš i da, tako, da nasrneš fizički na njega. To nikakve veze nema jedno s drugim. To kada je, ne, dok ti kažeš dozvoljeno da ga prokuneš, sigurno si nešto mutiš, ima tu nešto i po srijedi, vjerojatno da dozvoljavaš i da ga neko slomi, da mu kičvu prebije. To nije niko kazao. Po pitanju tog te dove protiv jedinke je razilaženje veliko među islamskim učenjacima, da li se smije dobiti, odnosno proklinjati on kao jedinka ili ne smije. Pa jedni kažu smije, drugi kažu ne smije, a najispravnije je mišljenje da ne smije.
da ne treba jednu jedinku proklinjati kogod da bio, kakve god da grijehe činio, dok je živ i dok hoda po zemaljskoj kugli, ne treba ga proklinjati. Ako umre i zna se na čemu je umro, onda se gleda na čemu je umro i da li se smije proklinjati, da se ne smije proklinjati. Ali dok je živ, ne. Jer uvijek postoji mogućnost, je li tako, ponekad je, za neke su ljude govorili, kažu, prije će magarac primiti islam nego on. I desi se na kraju da čovjek primi islam i samo se možeš stiditi, samo stidiš se, moliš Boga da ga ne sretniš. Koliko je čovjek uradio hajra za islam i tako da. Pa dok je živ, možeš dobiti da Allah sačuva njegovo zla i šara, da ga Allah udalji od muslimana. Da... Međutim, da se proklinje jedinka koja je živa, to ne bi trebalo nikako dešavati se. Iako ovo mišljenju koje smo odabrali ne ide u prilog hadis koga je zabilježio Ibn Hibban imam Ahmed od Ebu Hurajre, da je u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem bio čovjek koji je uznemiravao svoga komšiju. Pa jedan put, dva put, tri put, u jednoj predaji četvrti put da je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a on stalno govori, kaže, strpi se, to je tvoj komšija, strpi se. Pa je rekao jedan put, kaže, iznesi samo svoje stvari na ulicu i sjedni. Ništa ne pričaj. Pa bi sjeo i ljudi prolaze i kaže, šta je, što sjediš? Kaže, komšija me uznemirava, ovako mi naredio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To je to. Pa su govorili, kažu, Allah ga prokleo. Prolazi, kažu, Allah ga prokleo. Pa je to čuo komšija. Pa je otišao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. U rivajetu kod Al-Bezara, Musnedu, kaže se, pa je došao, pa je rekao, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allah poslanik, ljudi me proklinju, kaže, što se čudi što te proklinju, kaže, Allah te prije toga prokleo. Međutim, ovdje bi proklinjanje moglo biti da su dovili protiv njega. Da je to proklinjanje u smislu dove protiv njega. Kad bi bilo proklinjanje u smislu da dovi protiv njega, a ne želeći time da ga udali vječno od Allahovog šta? Rahmeta i njegove milosti, onda bi to sa ovim hadisima moglo proći. Međutim, čovjek koji preče i bolje da to ne čini. I zapamite, braći, kad bi došlo neko, kad neko od nas dođe na sudnji dan, Allah ga neće piti, Allahu robe, koliko je puta prokleo faraona i šetana i Karuna i Umeje ibn Halefa i koliko je puta Ebu Džehla prokleo? Nećeš biti pitan za to. Tako da je čovjeku preče da tako da ne proklinje, a ako proklinje da to čini onako kao što činila sahabi, da to bude znači u paketu. Određu, Allah prokleo nepravednike, Allah prokleo neprijatelje islama koji spletkare protiv muslimana i ugnjetavaju ih. A da ne bude znači protiv jedne jedinke, jer to je suprotno jakom mišljenju kod islamskih učenjaka, iako postoji razilaženje. Postoji znači razilaženje u vezi s tim. O ilahakum ilahu vahid, la ilaha ilahu arrahmanu rahim. O ome ćemo ajetu, šal ta'ala narednom, hrvavu, vallahu ta'ala, namo sallim, muhammed, wa ala alihi wa sallim. Allahu, Allahu, Allahu,